Na sednici gradskog veća data je saglasnost na rešenje o raspodeli sredstava po raspisanom konkursu za sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji grada Leskovca za 2019. godinu. Kako je naglasio šef odeljenja za društvene delatnosti i lokalni ekonomski razvoj Saša Mladenović, ukupno pristiglih projekata po konkursu za sufinansiranje ovih projekata bilo je 39, a ukupan broj programa koji će se sufinansirati 18. On je dodao da je finansijska vrednost kandidovanih projekata iznosila 52.790.878 dinara, a odobrena suma iznosi 20 miliona dinara. U skladu s odlukom gradskog veća, gradska uprava grada Leskovca, odeljenje za društvene delatnosti i lokalni razvoj raspisalo javni konkurs za sufinansiranje projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja na teritoriji grada Leskovca u 2019. godini. Konkurs je bio otvoren 30 dana, odnosno od 13. aprila do 13. maja 2019. godine. Istovremeno je tekao rok za prijavu za članove komisije za izbor projekata. Po isteku roka formirana je komisija u sastavu Rado Manirić, Miodrag Miljković i Miloš Stošić. Komisija je na polazeći od utvrđenih kriterijuma za ocjenu projekata jednoglasno donela predlog odluke, donela svoju odluku. Od ukupno je pristiglo po konkursu 39 projekata, ukupan iznos vrednosti kandidovanih projekata i sredstava koje se potražuje od grada po konkursu je bilo 52.790.978 dinara. Ukupan broj projekata koji se sufinansiraju po konkursu je 18 do iznosa od 20 miliona dinara. Rešenjem su detaljno obrazloženi razlozi prihvatanja i odbijanja projekata. Ovo rešenje je dostavljeno gradskom veću radi davanja saglasnosti. Nakon dobijanja saglasnosti, rešenje se dostavlja svakom učesniku konkursa u elektronskoj formi i objavljuje se na web sajtu grada Leskovca. Objavljuje se i informacija za sve učesnike konkursa koji su dobili manji iznos od sredstava otraženih sredstava da bez odlaganja dostave novu specifikaciju troškova u skladu sa dodeljenim sredstvima i sa obrazloženjem iz ovog rešenja. Na osnovu ovog rešenja i saglasnosti grada, grad Leskovac, odnosno gradonačelnik koji predstavlja grad Leskovac, će zaključiti ugovor sa učesnicima konkursa kojima su odobrena sredstva. Na osnovu ovog rešenja grad će zaključiti ugovor sa učesnicima konkursa kojima su odobrena sredstva u skladu sa pravilnikom o sufinansiranju projekata za ostvarivanje javnog interesa u oblasti javnog informisanja. Većnici su dali saglasnosti na predlog odluke o pokretanju postupka utvrđivanja javnog interesa za kompleks stadion na Dubočicu u Leskovcu. Ovom odlukom, kako je rečeno, pokreće se postupak za utvrđivanje javnog interesa za eksproprijaciju nepokretnosti u korist grada, a obavezuje se gradska uprava da nadležnom javnom pravobranilaštvu dostavi svu potrebnu dokumentaciju za podnošenje predloga Vladi Republike Srbije kako bi se utvrdio javni interes. Jednoglasno je usvojeni predlog pravilnika o načinu i uslovima pružanja usluga pomoći i nege za osobe sa invaliditetom na teritoriji grada, a sve ovo obrazloženo je obavezom lokalne samouprave da pomogne svojim bolesnim sugrađanima. Članom 44 Zakona o socijalnoj zaštiti propisano je da dnevne usluge u zajednici obezbeđuje lokalna samouprava u skladu sa ovim ovlašćenjima. Pred vama je sada pravilnik o načinu i uslovima pružanja usluge pomoći u kući za osobe sa invaliditetom na teritoriji grada Leskovca, znači jedan deo koji nismo regulisali pravilnicima do sada. Pravilnikom je definisano ko mogu biti korisnici usluge, kriterijumi za ostvarivanje prava, potrebna dokumentacija za ostvarivanje prava, šta čini uslugu pomoć u kući za osobe sa invaliditetom, ko može biti pružalac usluge i koje kriterijume mora da ispuni, kao i način finansiranja usluge. Pružalci ove usluge mogu biti organizacije i ustanove koje su upisane u odgovarajući registar kod nadležnih organa, koje su podnele zahtev za dobijanje licencije i ispunjavaju propisane uslove i standarde za pružanje usluge pomoć u kući u skladu sa propisima kojim su uređeni
minimalni standardi usluga. Jednoglasno je usvojeni predlog pravilnika o načinu i uslovima na tekst konkursa za finansiranje programa projekata udruženja iz oblasti socijalne zaštite. Takođe je data jednoglasna saglasnost. Većnici su se saglasili sa predlogom pravilnika o načinu i kriterijumima za utvrđivanje prava na dodelu sredstava za finansiranje, odnosno sufinansiranje programa udruženja građana u poljoprivredi, a posebno zaštiti u ovoj oblasti koja se odnosi na resurse od elementarnih nepogoda, gde će iz budžeta grada javnim pozivom biti dodeljena sredstva za finansiranje ili sufinansiranje u iznosu od 4,5 miliona dinara sa posebnim akcentom na protivgradnu službu koju ove godine grad finansira sa 9,5 miliona dinara. Protivgradna odbrana predstavlja jedan vrlo važan segment zaštite poljoprivredne proizvodnje, pogotovo za teritoriju grada Leskovca iz prostog razloga što se štiti oko 50.000 hektara poljoprivrednog zemljišta, odnosno 50.000 hektara useva. Grad Leskovac ima svoje specifičnosti kada je poljoprivreda u pitanju. Opšte je poznata činjenica da je Leskovac poznat kao centar intenzivne povrtarske proizvodnje, ima dosta jaku voćarsku proizvodnju, a u zadnje vreme intenzivno se razvija i širi proizvodnja jagodičastog voća, pre svega malina, kupina i jagoda. Ove resurse treba zaštititi i to radi protivgradna odbrana koja je u nadležnosti Republičkog hidrometeorološkog zavoda, odnosno u našem slučaju radarskog centra na Kukavici. Sve aktivnosti koje mi kao grad sprovodimo po zakonu gledano tretiraju se kao pomoć za što bolji rad ove službe, a podsjetiću vas da svake godine nabavljamo protivgradne rakete, ove godine smo nabavili 120 komada, takođe ove godine svaka stanica, a ima ih ukupno 31 i sve rade, dobila je po jedan komplet zaštitne opreme koji podrazumeva čizme, radno odelo, zaštitni šlem sa UV lampom za noćna dejstva. Vrednost raketa i ove opreme je blizu 5 miliona dinara. Naknada za rad koju ovi ljudi dobijaju od strane poslodavca, potenciram, Republičkog hidrometeorološkog zavoda je 4.000 dinara mesečno i to već traji 7-8 godina. I to je ključni razlog zašto ovi ljudi neće da rade ovaj posao i pomoć traže od lokalne samouprave. Odgovorno tvrdim da mi kao grad ne pomažemo rad ove službe i udruženja protivgradne odbrane na teritoriji grada Leskovca ne bi postojala, odnosno ne bi funkcionisala. Budžetom grada za 2019. godinu predviđeno je 4,5 miliona dinara za finansiranje udruženja građana u poljoprivredi koja se bave zaštitom poljoprivrednih resursa. Ova sredstva se dodeljuju po konkursu shodno pravilniku, a u suštini predstavljaju dodatna sredstva koje udruženje dodeljuje svojim članovima, strelcima, kako bi protivgradna služba uopšte funkcionisala. Ovom prilikom potrebno je da gradsko veće usvoji pravilnik i tekst javnog poziva kako bismo mi sproveli dalje aktivnosti. Na kraju želim da istaknem i to da je budžet grada ove godine kao pomoć ovoj službi izdvojio ukupno 9,5 miliona dinara. Većnici su usvojili i program merenja komunalne buke u gradu kao i predlog praćenja kvaliteta površinskih voda i vodotokova na teritoriji grada uz konstataciju da se ove mere donose u cilju očuvanja životne okoline. Data je saglasnost na odluku za izbor projekata za finansiranje omladinskih volonterskih projekata u cilju podsticanja aktivizma mladih, kao i saglasnost na odluku o usvajanju zahteva po javnom pozivu za podsticanje mladih talenata grada. Većnici su se pozitivno izjasnili o predlogu odluke kojom se organizuje javna rasprava o zahtevu za gradnju dva parka za pse u gradu koja je podneta od strane inicijativnog odbora, a na osnovu odluke odbora za planiranje i izgradnju i delatnosti od opšteg interesa Skupštine grada Leskovca. Danas je raspisan javni poziv za učešće u projektu Bolja budućnost dece 2. Tom prilikom zamenica gradonačelnika Jasmina Ranđelović istakla je da na osnovu ugovora o sufinansiranju mera populacione politike jedinice lokalne samouprave u Republici Srbiji u 2019. godini, zaključenog između Republike Srbije, kabineta ministra bez portfelja zaduženog za demografiju i populacionu politiku i grada Leskovca, grad Leskovac realizuje projekat koji sadrži dve mere. Prva mera se odnosi na rekonstrukciju škole u Pečenjevcu i
stvaranju boljih uslova za školovanje najmlađih. Druga mera ima za cilj poboljšanje kvaliteta života, koji je jedan od neophodnih uslova za rehabilitaciju rađanja i roditeljstva kroz razvoj i promociju preduzetničkog duha i podsticanje preduzetništva kod nezaposlenih mladih bračnih parova, mladih majki i žena starosti od 18 do 40 godina, koji pruženje podrške poslovanju i razvoju novoosnovanim i postojećim mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima i poljoprivrednim gazdinstvima. U okviru ove mere, kako je istakla Ranđelovićeva, grad Leskovac je raspisao javni poziv za učešće u programu obuke za započinjanje biznisa, odnosno unapređenje poslovanja i dodelu bespovratnih sredstava mladim bračnim parovima, mladim majkama i ženama starosti od 18 do 40 godina. Prva mera odnosi se na rekonstrukciju osnovne škole Vuk Karadžić u Pečenjevcu. Iznos je 5.105.374 dinara i podrazumeva stvaranje boljih uslova za školovanje najmlađih. U toku je izbor izvođača i očekujemo da uskoro grad sklopi ugovor i da se krene sa radovima. Što se tiče druga mera ima za cilj poboljšanje kvaliteta života, koji je jedan od neophodnih uslova za rehabilitaciju rađanja i roditeljstva kroz razvoj i promociju preduzetničkog duha i podsticanje preduzetništva kod nezaposlenih, mladih bračnih parova, mladih majki i žena starosti 18 do 40 godina, kao i pružanje podrške poslovanju i razvoja novih, odnosno novoosnovanih i postojećih mikro, malih i srednjih preduzeća, kao i poljoprivrednih gazdinstava. U okviru ove mere, grad Leskovac je raspisao javni poziv za učešće u programu obuke za započinjanje biznisa, odnosno unapređenje poslovanja i dodelu bespovratnih sredstava mladim bračnim parovima, mladim majkama i ženama starosti od 18 do 40 godina. Javni poziv se odvija u dve faze i to prva faza programa podrazumeva obuke i druga faza koja podrazumeva dodelu bespovratnih sredstava. Javni poziv se realizuje u dve faze. Prva faza su obuke, a druga predstavlja dodelu bespovratnih sredstava. Za javni poziv, kako je zaključila Jasmina Ranđelović, moraju biti ispunjeni uslovi i to za prvu fazu da su u pitanju mladi bračni parovi, mlade majke i žene od 18 do 40 godina, da imaju poslovnu ideju i žele da započnu posao, da imaju prebivalište na teritoriji grada najmanje 6 meseci pre objavljivanja poziva i da su nezaposleni. Ovo pravo mogu ostvariti mladi bračni parovi, mlade majke i žene, vlasnici mikro, malih i srednjih preduzeća, preduzetnici i vlasnici, odnosno članovi poljoprivrednih gazdinstava, ali i oni koji imaju preduzeće registrovano u Agenciju za privredne registre sa sedištem na teritoriji grada Leskovca, da imaju aktivni status i da su upisani u registar poljoprivrednih gazdinstava kada su u pitanju poljoprivrednici. Pravo učešće imaju kandidati koji nisu dobili bespovratna sredstva od grada Leskovca u 2018. i 2019. godini za započinjanje ili unapređenje biznisa. Po završetku prve faze, kandidati koji su ispunili uslovi bit će pozvani da uzmu učešće u drugoj fazi. Potrebna dokumentacija za konkurisanje u drugoj fazi, kako je dodala Ranđelovićeva, je kompletan biznis plan, zatim tri ponude, profakture dobavljača opreme, izvršioca usluge za čiju se nabavku konkuriše. Ukupna raspoloživa sredstva, kako je zaključila zamenica gradonačelnika Jasmina Ranđelović, iznose 5.100.000 dinara sa najvećom vrednošću do 300.000 dinara po korisniku. Rok za dostavu prijava za učešće u obuci za započinjenje biznisa je 26. jul ove godine. Overena i odštampana prijava obavezne dokumentacije dostavlja se u zatvorenoj koverti pod naznakom javni poziv za učešće u projektu Bolja budućnost dece 2. Ne otvarati poštom ili na pisarnici jedinice lokalne samouprave. Pisarnica se nalazi u zgradi osmospratnice u prizemlju. Prijava se poštom šalje na naznačenu adresu Trg Revolucije 45 16.000 Leskovac.
Javni poziv za subvencionisanje stočarske proizvodnje kao i smeštajnih kapaciteta za skladištenje voća raspisan je 15. juna i traje do 15. oktobra ove godine. Kako ističe direktor Poljoprivredne savjetodavne i stručne službe u Leskovcu Dalibor Cvetanović, ovaj poziv se odnosi na izgradnju ili adaptaciju već postojećih objekata, a oni poljoprivrednici koji participiraju za ovaj vid subvencija imaju pravo na povraćaj 50% uloženih sredstava. Maksimalni iznos za izgradnju objekta za stočarsku proizvodnju kada je u pitanju povraćaj sredstava iznosi 3,5 miliona dinara, a kod objekata za skladištenje voća 8 miliona dinara, kaže Cvetanović. Uredba o subvencionisanju stočarske proizvodnje, aktuelan je konkurs, to jest javni poziv koji je izašao 15. juna i traje do 15. oktobra, a odnosi se za izgradnju i adaptaciju već postojećih objekata. Svi poljoprivredni proizvođači koji planiraju da izgrađuju nove objekte za smeštaj goveda, kako za smeštaj goveda, tako i objekte, to je skladnjače za smeštaj poljoprivrednih proizvoda, voća, povrća, mogu ostvariti povraćena sredstva u visini od 50% bez PDV-a. Kod sektora voća i povrća maksimalni iznos povraćenih sredstava je 8 miliona, dok u sektoru stočarstva, mleka, mesa za izgradnju objekta maksimalna povraćena sredstva se kreću do 3,5 miliona dinara. Kada govorimo o agrarnoj politici i o subvencionisanju, trebamo napomenuti da će u najskorijem periodu i grad Leskovac raspisati konkurs gde će svi poljoprivredni proizvođači sa teritorije grada Leskovca moći da konkurišu. Visina opredeljenih sredstava na teritoriji grada Leskovca je oko 27 miliona i nadamo se, i napomenuo bih to, da je prošle godine ukupna visina povraćenih sredstava koje je grad dao našim poljoprivrednim proizvođačima iznosila 50% i bila u rangu sa subvencijama od strane Ministarstva poljoprivrede. Još jedan aktuelni javni poziv koji se odnosi za nabavku nove opreme i mehanizacije, a raspisan je od strane Ministarstva poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede, aktuelan je i traje do 31. avgusta tekuće godine. Znači, svi oni proizvođači koji su kupovali priključne mašine ili su pravili plastenike, moći će sa računima od 1. januara 2019. godine da konkurišu kod resornog ministarstva. Uskoro će i grad Leskovac raspisati javni poziv za poljoprivrednike, a u tom cilju izdvojena je suma iz budžeta to 27 miliona dinara. Kako zaključuje Dalibor Cvetanović, Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba u Leskovcu će pružiti svu potrebnu pomoć oko popune obrazaca i saveta poljoprivrednim proizvođačima prilikom ostvarivanja ovih prava. Srbija spada u vodeće zemlje u Evropi po propisivanju antibiotika, što predstavlja upozoravajući signal za sve, navodi se u Ministarstvu zdravlja Republike Srbije. U Srbiji se antibiotici ne koriste racionalno i po učestalosti korišćenja te vrste lekova Srbija se svrstava među vodeće zemlje u Evropi, ukazuju istraživanja koja su rađena u svetu. Svakog dana u toku godine u Srbiji 29 stanovnika na 1000 korisnika konzumira antibiotike. To je jedan od vodećih parametara u Evropi i svrstava nas u vodeće zemlje starog kontinenta po propisivanju antibiotika. Problem sa antibioticima je u dozi, vremenskom intervalu i dužini uzimanja, što može imati fatalne posljedice, naročito kod najmlađih. Pedijatar Leskovačkog dečijeg dispanzera, dr. Goran Mladenov, ističe da najčešće roditelji daju antibiotike na svoju ruku i bez konsultacije sa izabranim lekarom, mada je u posljednje vreme zbog regulisanog propisivanja i izdavanja antibiotika taj procenat znatno pao. To je generalno karakteristika bila za Srbiju vezana. Ja mogu sa zadovoljstvom da kažem da je taj procenat značajno pao u posljednjih desetak možda godina, da sve više i više apelujemo roditeljima da ne, na svoju ruku ne kreću sa davanjem antibiotika. Manje upotrebe antibiotika doprinulo i to što više ne mogu na svoju ruku da ih kupe u apoteci bez saveta lekara ili potpisa lekara. Nije svaka temperatura za antibiotik, nije svaki kašalj za antibiotik, iscrpljenost ili bilo šta drugo. Samo ime antibiotik kaže antibioz, znači protiv života. Taj antibiotik uništava bakteriju, ali ne uništava samo patogenu, tu lošu bakteriju, nego nam uništava i normalne bakterije koje prave tu normalnu bakterijsku floru koja nam naseljava sve naše sluzokože, uključujući pre svega crevnu sluznicu.
i pravi te bakterije koje su naši normalni stanovnici pravi određeni balans u organizmu. Upotrebom ili zloupotrebom antibiotika mi taj balans drastično remetimo i taj organizam koji mnogo često koristi antibiotike definitivno je imunološki slabiji, a ne postoji ni jedan čarovni lek koji to može da nadomesti. Ja ću samo jedan i za mene čak frapantan podatak bio koji sam čuo na jednom od svih zadnjih seminara gde imamo te neke okrugle stolove antibioticima i tako dalje, da upotrebom nekih jačih antibiotika bez probiotika koji se daju paralelno s tim antibiotikom bez neke preke potrebe, crvena flora se poremeti do te mere da bi prirodnim putem trebalo je čak 7 godina, pazite, ne dana, ne meseci, nego godina da se obnovi, da se vrati u neko normalno stanje. Znači, antibiotici su jako dobra stvar što su izmišljeni, mnogo života je spašeno zahvaljujući antibioticima, ali se daju strogo u bakterijskoj upadi, u bakterijskim infekcijama, ali dokazanim bakterijskim infekcijama i nikako ne na svoju ruku zbog rezistencije, postojanje otpornosti na te vrste antibiotika kasnije koji ih zloupotrebljavamo i zbog ovoga što sam prethodno rekao uništavanja i normalne bakterijske flore i poremeće tog normalnog balansa u organizmu. Doktor Mladenov napominje da se pre svake upotrebe antibiotika mora uraditi antibiogram da bi se videlo na koji lek dete reaguje i da se obavezno mora konsultovati lekar. U Srbiji u toku noći ka četvrtku oblačno, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima u južnim krajevima zemlje. Obilnije padavine u jugozapadnim i južnim krajevima uglavnom 10 do 20 mm, a lokalno preko 30 mm vodenog taloga za 12 sati. Veća količina padavina ponegde i u zapadnim i jugoistočnim delovima zemlje. Na severu bitno manje padavina, a na severu Vojvodine ostaje potpuno suvo. Na području Beograda povremena kiša, slab ikar, kotrajni pljuskovi posle 3 sata uz malu količinu padavina. U četvrtak oblačno, veoma sveže za ovaj period godine, mestimično sa kišom i kratkotrajnim pljuskovima, a u jugozapadnim, južnim i jugoistočnim krajevima sa jačim razvojima konvertivne oblačnosti koji će uslovljavati lokalno izražene pljuskove sa grmljavinom. Na području Kosova i Metohije, u Pčinjskom kao i na Zlatiborskom i Raškom okrugu biće uslova za kratkotrajne lokalne grmljavine, nepogode sa gradom i olujnim vetrom. Mestimično obilnije padavine u zapadnim, jugozapadnim, južnim i jugoistočnim krajevima. Količina padavine biće prilično neravnomerno raspoređena, mada se u ovom delu zemlje prognozira novih uglavnom 10 do 25 mm vodenog taloga tokom dana, dok bi na jugozapadu i jugu i na širem području palo novih 20 do 35 mm za 12 sati u područjima pogođenim jakim grmljavinskim sistemom, lokalno za veoma kratko vreme može pasti i do 30 mm. U centralnim i istočnim krajevima prognozira se novih 5 do 20 mm vodenog taloga, a više padavina u područjima koja gravitiraju ka delovima zemlje sa najviše padavina. Na području Beograda tokom dana 1 do 3 mm koliko se očekuje i na jugu Vojvodine. Na krajnjem severu zadržava se potpuno suvo, popodne uz delimično razvedravanje, a u ostalim krajevima smanjenje intenziteta i čestine padavina. Krajem dana i tokom večeri prestanak padavina i razvedravanje sa severozapada i u ostatku zemlje. Samo će još na jugu i jugoistoku Srbije biti mestimično slabe kiše sve do ponoći. Vetar slab i umeren severozapadni. Maksimalna temperatura od 17 do 22 stepena, na krajnjem severu do 24. U četvrtak jutro ponegde po kotlinama sa kratkotrajnom maglom, tokom dana pretežno sunčano i toplije. Maksimalna dnevna temperatura u Leskovcu sutra oko 24 stepena.